أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Kada muslimani stanu da klanjaju Bajram, glasnik dolazi: Zaista vam je vaš gospodar oprostio i vratite se čisti vašim kućama. Ovo je dan nagrada. Ovo je dan na nebesima poznat kao dan nagrada. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je omogućio da ispostimo ceo mesec Ramazan u miru, zdravlju, rahatluku. Molim njega uzvišenog da nam ukabuli post, da nam primi naša dobra djela i ibadete. Ramazan nas je naučio mnogo čemu. Učio nas je lepom moralu i ponašanju, koje je sastavni dio vjere i propisa posta. Ramazan nas je učio milosti i praštanju. Ramazan nas je učio da budemo strpljivi, jer je strpljenje ključ uspeha. Ramazan i post su nas učili dobročinstvu, međusobnoj solidarnosti i osjećanju ljudi oko nas, posebno oni kojima se uskraćene blagodati hrane i piće. Allah Đelešanuhu propisao Bajram kao jednu od nagrada za postače. Bajram je najradosniji muslimanski blagdan. Bajram je simbol radosti, veselja, osmijeha, zijareta, posebnog međusobnog čašćenja i uživanja vjernika. Bajrami su, rekli bismo, svojevrsni izraz i manifestacija pobjede nad iskušenjima koja su bila pred nama pa su prevladana. Ramazanski bajram je proslavljanje pobjede nad svojim nefsom, nad tjelesnim prohtjevima. Prenosi se da je Enes ibn Malik radijallahu anhu rekao: Kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, vidio je da dva dana Medinjani provedu u igri i veselju, pa ih je upitao: Kakvi su to dani? Odgovorili su: Igrali smo i zabavljali se u njima i prije dolaska Islama. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah vam je ta dva dana zamenio sa boljim od njih, a to su Ramazanski i Kurbanski bajram. Iz ovog hadisa saznajemo da su bajrami i bajram namazi utemeljeni prve godine po hidžri. Bajram namaz ima neke adete. Neki od adeta jesu... Bajram namaz ima neke adete. Neke od adeta jesu preporučenost kupanja, mirisanja i oblačenja najlepše odjeće. Naredio nam je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da za Bajram obučemo najbolje što imamo, da se namirišemo najlepšim što imamo. Pojesti nešto prije Ramazanskog Bajrama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi izlazio iz kuće na dan Ramazanskog Bajrama dok ne bi pojeo nešto, hadis bilježi Tirmizi. Vraćanje drugim putem, stav većine uleme da je sunnet Vraćanje drugim putem, stav većine uleme da je sunnet uputiti se jednim putem na Bajram namaz, a drugim se vratiti. Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu: Kada bi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem izašao na Bajram, vratio bi se putem koji nije otišao. Međutim, čovjeku je dozvoljeno da se vrati istim putem. Čestitanje Bajrama prenosi se od Džubeira ibn Nufeira da je rekao: Kada bi se ashabi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sreli na dan Bajrama, rekli bi jedni drugima: Neka Allah ukabuli meni i tebi.
Obilazak rodbine i prijatelja je jedan najlepših adeta Bajrama. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nam ukabuli post, primi naše dove i pokajanja i da dane Bajrama provedemo u miru i rahatluku. Bajram dođe, mirišu avlije, behar pada, zgrane šeftelije. Ptica, insan, svako se raduje, a ja nemam s kim da bajramujem. Ptica, insan, svako se raduje, a ja nemam s kim da bajramujem. Džennetlije putuju, svom se dostu raduju, u bajramskom odjelu, u džennetskom veselju. U bajramskom odjelu, u džennetskom veselju. Savratnica džamijskog harema, džemat ide, Ahmedije nema. Preslagana u oči bajrama, imošu som divnim mirisana. Preslagana u oči bajrama, imošu som divnim mirisana. Džennetlije putuju, svom se dostu raduju, u bajramskom odjelu, u džennetskom veselju. Koga jutros dočekat veselo, uz ruku mu pritisnuti čelo. Pusta kuća, srce se stužilo, opustilo, što se zelenilo. Pusta kuća, srce se stužilo, opustilo, što se zelenilo.